budemo u domu tvojemu, u tvojoj prisutnosti, da slušamo tvoju svetu reč. Zahvaljujem ti za svakoga koji je danas ovde prisutan. Zahvaljujem ti za našeg dragoga prijatelja Nedeljka i njegovu suprugu koji su došli čak iz Lazarevca. Ja te molim da ih obilato blagosloviš među nama. Blagoslovi, Gospodi, one koji danas nisu među nama, sačuvaj sada Rahelu tamo gde se nalazi, Timoteja, sačuvaj Stefana na putu i Sašu kada idu prema moru, čuvaj ih od svakoga zla i ogradi. Molim te, smiluj se na Jašoviće, smiluj se na Bobana na poslu, budi s njim i blagoslovi Miju, Janu, gde se nalaze. Molim te, Gospode, blagoslovi Tijanu i Gorana, smiluj se na Maricu u slabostima, blagoslovi sve naše zajednice gde se tvoja reč danas propoveda, učini da mnogi još tebe mogu da upoznaju, a oni koji te veruju da mogu duhovno da se nahrane. Blagoslovi svu braću i sestre koji nas slušaju preko Skype i preko YouTube. Proslavi tvoje ime kroz svaku reč, Gospode, koja će da se govori. U nama nema snage, u nama nema mudrosti, sva snaga i sva mudrost i sva sila nalazi se u našemu Spasitelju i Gospodu Isusu Hristu. I zato mi proslavljamo njega i uzvisujemo njega i zahvaljujemo ti, Oče, da nisi poštedeo svoga sina, nego si ga predao za sve nas. I zato si obećao da ćeš nam s njim sve darovati. Hvala ti što nam daruješ oproštenje greha kroz krv Gospoda Isusa Hrista. Ti nam daruješ oslobođenje, slobodu od osude zakona i slobodu od demonskih sila. Molim te, Gospode, pomozi nam da možemo danas da slušamo tvoju reč i da možemo da je uživamo. Ti nas prosvetli svetim duhom. Zabrani neprijatelju da nema pristupa ovde kod nas, jer on zaista nema pristupa. Ti si krvlju svojom na krstu Golgote porazio i pobedio i nama si dao pobedu u njemu. Mi pripadamo tebi, mi smo tvoja svojina, ti si nas skupo platio krvlju svojom. Zahvaljujemo ti za život večni kojega nam daruješ samo zato što verujemo da si sve ono što si na krstu uradio, uradio za nas i umesto nas. I svima koji veruju u tebe, ti daruješ život večni, kojega uživamo sada i uživat ćemo ga kroz svu večnost. Molimo te, usliši nas, greke nam oprosti, po tvojoj velikoj milosti, u ime Gospoda i Spasitelja Isusa Hrista. Amen. Izvolite, sestre. Danas nastavljamo ponovo proučavanje poslanicu Galatima, druga glava od 13. do 15. stiha. Druga glava od 13. do 15. Galatima poslanica, reč Gospodnja kaže: I vas koji ste bili mrtvi u gresima i u neobrezanju tela svojega, oživljao je s njim, oprostivši nam sve grehe i izbrisavši pismo uredbe koja bješe protiv nas i to uzevši sa srede prikova ga na krstu. I svukavši poglavarstva i vlasti, izvede ih na ugled slobodno i pobedi ih na njemu. Nije Galatima, nego Kološanima. Ja se izvinjam, Kološanima. Kako je lepo kad imaš nekog koji pratite. Fino. To je znak da je pažljivo slušanje. Kad je Gospod Isus Hristos umro i vaskrsnuo, on je dobio kompletnu pobedu nad grehom. On ne samo da je umro za naše grehe, da bi nama dao spasenje,
već kaže reč Božja da je umro grehu, a to znači posvećenje. U Rimljanima 6.10 Pavle piše, jer što umrije grehu, umrije jedan put, a što živi, Bogu živi. Umro je za grehe, umro je i grehu. Spasenje i posvećenje. Ono što zakon nije mogao da učini za nas, to je učinio Gospod Isus Hristos. Stara priroda koju smo proučavali u 11. vrsti, telo greha se naziva, je odbačena, ona je odsečena, kao obrezanje, a to znači obesnažena. Tako da više nismo zarobljeni željama njegove sile, grešne prirode. Stara grešna priroda nije uklonjena od nas, jer mi još pogrešujemo, ali sila grešne prirode je slomljena i kada se predamo Hristu, mi hodamo u sili Svetoga Duha i grešna priroda više nema nikakve vlasti nad nama. Pavle koristi sliku krštenja ovde, a rekli smo da Pavle koristi krštenje u bukvalnom i u figurativnom smislu. Bukvalno znači uroniti, umočiti podronjenjem u vodu, a figurativno značenje znači izjednačiti se sa nekim. U ovom slučaju izjednačiti se sa Hristom. Videli smo da jevrijski narod, kad je prelazio Crveno more, piše da se krstio u Mojsija, a nijedna kap vode nije pala na njih, nego su prolazili preko suvog. To znači da su oni bili izjednačeni sa svojim vođom Mojsijem, i ono što je Mojsije uradio, to je učinjeno kroz njega i za njih. Oni su se identifikovali sa Mojsijem kada su prošli preko Crvenog mora. To piše u 1. Korinčanima 10. glava 1. i 2. vrsta. Tako Pavle koristi i kada govori u stihu 12. Zakopavši se s njim krštenjem, u kojemu s njim i ustaste verom sile Boga koji ga vaskrstu iz mrtvih. Nikakva količina vode ne može zakopati nas u Hristu ili oživjeti u Hristu. Vodeno krštenje pod ronjenjem jeste slika ovog duhovnog krštenja. Kada se čovjek nanovo rodi, toga momenta on se krštava Duhom Svetim u jedno telo kojemu je glava Hristos. To piše 1. Korinćanima 12, 12 i 13. Izjednačenje sa Hristom znači da sve što se dogodilo Hristu, dogodilo se nama. Kad je on umro na krstu i mi smo umrli sa njim. Kad je on sahranjen u zemlju i mi smo bili sahranjeni u grobu s njime. Kad je on vaskrsnuo iz groba, mi smo vaskrsnuli s njim iz groba i ostavili smo grobnu odeću u grobu. Sve se ovo dogodilo verom sile Boga koji ga vaskrsnuo iz mrtvih. To je sila Božja koja je nas promenila kad smo poverovali u Gospoda Isusa Hrista, a to nije sila vode, bukvalne vode. Sveti Duh je nas izjednačio sa Hristom i mi smo vaskrsli i oživljeni u njemu, zato je Bog vaskrsnuo svog sina iz mrtvih i zbog toga mi sada imamo život večni jer smo se izjednačili sa njim. I ne samo to, on se vazdao na nebo i on je danas desne strane Boga Oca i mi smo u njemu prestakljeni. U današnjem tekstu vidimo kako su slabi čovekovi koncepti greha, odnosno koncepti prema onome što Bog učinio za čoveka u Hristu. Čovekov koncept o grehu i smrti
I vas koji ste bili mrtvi u gresima i, i u neobrazanju tela svojega oživljio je s njim, oprostivši nam sve grehe. Čovekov koncept o grehu i Božji koncept su daleko koliko što je nebo visoko višlje od zemlje. Čovekov koncept o grehu i smrti su daleko različiti od onoga što Biblija uči. Kada čovjek misli o grehu, on to ne vidi kao kršenje Božjeg moralnog zakona i kao odmetništvo od Boga. Čovjek gleda na greh kao na ljudsku slabost. To je njegova slabost, kažu ljudi. Kao gledaju na greh kao na neku moralnu mrlju, fizički neuspeh, nepopravljiva greška ili psihološka nezrelost, filozofsko nerazumevanje, socijalna neodgovornost, sve su to ljudske definicije ili nevaspitanje u porodici ili defekt u karakteru, to je čoveči opis greha. Ono što čovek zove grehom zavisi od toga, o tome gde je odrastao, u kakvoj kulturi, u kakvoj okolini, kako je obrazovanje, nasljedstvo i verovanje imao. Malo je osoba koji su voljni da se pokore Bogu i da priznaju da je greh u osnovi kršenje Božjega zakona i Božje volje. To je odmetništvo protiv Boga i puta kojim Bog je rekao da čovjek treba da ide i da živi. Također čovjekov pogled na smrt poziva se na čovjekovu pozadinu i vjerovanja. Čovjekovi koncepti o grehu i pogledi toliko se razlikuju od biblijskog pogleda i razlikuju se kao dan i noć. Kada čovjek gleda na smrt, on misli da je to prestanak postojanja. Evo, umro je, stavili smo ga u zemlju i tu mu je kraj. Međutim, nije tako. Oni kažu to je odlazak u večni san. Neki kažu to je san bez snova. Neki kažu da je to reinkarnacija, odlazak u drugu formu života. Neki čak uče da je odlazak u drugi svet, gde čovjek ima šansu da ponovo radi i da zaradi mesto u nebu. Čovekova ideja o smrti uključuje ili poricanje života posle smrti, ili mu se daje druga šansa da zaradi put svoj u nebu. Čovekova ideja je da on sam pobedi smrt ili da zaradi mesto u nebu svojim delima. Kada mu Bog dade još jednu šansu. Čovekov koncept o grehu i smrti zasniva se na njegovoj sposobnosti da učini sebe takvim da ga Bog prihvati. Bilo je onih u Kolosu, u crkvi u Kolosu koju proučavamo danas, koji su učili da čovjek osigurava Božje prihvatanje svojim trudom i radom. Trebaju da se obrežu i da obave osnovne religiozne rituale da bi bili prihvaćeni od Boga. Oni trebaju da se udaju u Boga i plus da se obrezuju i da drže rituale. Oni su verovali u biblijski koncept greha i smrti, a verovali su u Hrista, ali su dodali Hristu i svoje obrezanje. Ovo nam govori snažnu istinu. Nije dovoljno da kažemo da mi ništa ne oduzimamo od reči Božje. Već je jako bitno da nešto ne dodamo reči Božje. Mnogi ljudi dodaju mnoge stvari reči Božje. Ljudi greše, ljudi umiru,
I postoji život posle groba. Postoji život. Ali Bog je ljubav i on je pribavio put kako može da prihvati čoveka i daje mu pravo da on živi u nebu. I veoma je važno da učinimo samo onako kako Bog kaže u svojoj reči, a ne kako mi mislimo i sanjamo u našim idejama. Gospod Isus Hristos stoji u suprotnosti čovekovoj ideji o grehu i smrti. Gospod Isus ne bi nikada došao na svet da greh i smrt nisu realnost. Kada ne bi bilo života posle smrti, iako greh i smrt ne bi sprečavali da uđe čovek u život posle smrti, Gospod Isus Hristos nikad ne bi došao na svet. Bog nikad ne bi poslao svog sina u svet da umre za grehe ljudi i da pobedi smrt, ako greh i smrt ne bi bile realnost. Niko nemoj da se zavarava. Bog nikad ne bi dozvolio da Hristos visi na krstu, da ljudi nisu grešnici i da nisu osuđeni na večnu smrt, večni pakao. Nama tekst koga proučavamo kaže i vas, koji ste bili mrtvi u gresima i neobrezanju tela svojega, ovdje kaže da je čovjek već mrtav radi greha i da nije obrezan, a to znači da greh nije pobeđen, odnosno čovjek nije nanovo rođen od Boga. Naglasak je na smrt duhovnu, duhovnu smrt. Čovjek se rađa duhovno mrtav, a fizički on je u procesu umiranja. Zato starimo svaki minut, nema momenta kada čovjek nije u kandžama smrti. Čak od začeća, od kad se dete začne u utrobu, ono počinje da umire. I dok rasti i sazreva, on je i dalje u procesu smrti. On živi, što se može reći, u procesu smrti, u svetu i sferi smrti, ceo život. Svaki sat koji prođe, mi starimo. I to se na nama vidi. Neki pokušavaju to da sakriju, ali to se ne može sakriti. Gospod Isus je rekao Jovanu 5.24, zaista vam kažem, ko moju reč sluša i veruje onome koji je mene poslao, ima život večni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. To je radosna vest, to je evanđelje. Ko veruje Hrista, ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život, ima život večni. U Efežanima 2.1 Pavle piše i vas, koji bijeste mrtvi za prestupljenja i grehe svoje. Dakle, bili smo mrtvi, duhovno mrtvi, kada nas je Gospod našao. A Petar piše za Gospoda 1. Petrova 2.24 25, za Hrista, koji grehe naše sam iznese na telu svojemu na drvo krsta, da za grehe umremo i za pravdu živimo, kojega se ranom isceliste. Jer bijaste kao izgubljene ovce koje nemaju pastira, no sad se obratiste k pastiru i vladici duša svoju. Gospod Isus je na svojemu telu poneo sve naše grehe na krstu, da mi možemo za grehe da umremo i za pravdu da živimo i njegovom smo se ranom iscelili. Kada uzverujemo Hrista, mi se Svetim Duhom identifikujemo sa Hristom i sve što je On učinio na krstu pripisuje se na naš račun. Nama se pripisuje. Mi smo sa Hristom bili u smrti, mi smo sa Hristom u vaskrsenju. Mi nikad više nećemo umreti. Nikad duhovno nećemo umreti. A fizička smrt za nas verne nije ništa. E Pavle rekao, gde ti je smrti žalac, gde ti je pakle pobeda?
jer Hristos je oduzeo žalac smrti svojom smrti na krstu Golgote i pobedio ga je. I zato za nas smrt nije nikakav strah, a večna smrt za nas ne postoji, samo postoji za one koji Hrista ne veruju. Nikad više nećemo umreti za naše grehe, za krivicu naših greha je isplatio Gospod Isus. Svi prestupi su nam oprošteni. Ovo može samo Bog u Hristu da učini. Jer Hristos je takva osoba koji je apsolutni život, apsolutno savršenstvo. I zato je on mogao da bude naš zamenik i da umjesto nas i za nas umre i vaskrsne. I on ništa drugo ne može da spasi čoveka od greha i smrti osim Gospod Isus Hristos. Stih 14 nastavlja i kaže: izbrisavši pismo uredbe koje beše protiv nas i to uzevši sa srede, prikova ga na krstu. Moderni prevod ovako kaže: izbrisao pisani dokument koji je svojim odredbama bio protiv nas, koji nam se protivio, uklonio ga je s puta, pribivši ga na krst. Želim da pogledamo u ovom stihu nekoliko, četiri stvari u vezi Hrista, zakona i greha. Prvo, izbrisao je, kad je umro na krstu Golgote, Gospod Isus je izbrisao pismo uredbe koje je bilo protiv nas. Novi prevod kaže: izbrisao pisani dokument koji je svojim odredbama bio protiv nas. Malo jasnije od Karadžića. Kad je Gospod Isus prolio svoju svetu krv za nas grešnike, on je izbrisao ogroman dug koga smo mi imali, koji je bio protiv nas radi naše neposlušnosti zakonu Božjemu. Taj dug je toliko veliki koliko je dugo i veliko ognjeno jezero. Da nije dug veliki, ne bi ognjeno jezero bilo večno. Biblija kaže: plata za greh u Rimljanima 6.23 jeste smrt. Naš greh je stavio nas pod smrtnu kaznu, ne samo fizički, već duhovno i večno. Svi smo mi Bogu dugovali ogroman dug koga nama nije bilo moguće da ga isplatimo. Ali kad je Gospod Isus umro na krstu, on je izbrisao dug koji je bio protiv nas. Nepisani zakon nam govori samo kako smo izgubili slavu Božju. I kako smo promašili cilj. Svi smo sagrešili i izgubili smo slavu Božju. Drugi prevod kaže: promašili smo cilj. Ali Gospod je izbrisao ovaj dug kad smo uzverovali u Gospoda Isusa Hrista. Više od ovoga Gospod Isus je i uzeo, i više od ovoga uzeo je zakon koji nas je osudio i uklonio ga je da više nema vlasti nad nama. Pavle piše u Rimljanima 6.14: jer greh neće vama obladati, jer niste pod zakonom, nego pod blagodaću. Ovo ne znači da smo mi sada bezakonici. Naš odnos prema zakonu više vidi se u onome što Pavle piše u 1. Korinčanima, 9. glava, 20. i 21. vrsta. On kaže: Jevrejima bio sam kao Jevrejin, da Jevreje pridobijem, onima koji su pod zakonom bio sam kao pod zakonom, da dobijem one koji su pod zakonom, onima koji su bez zakona bio sam kao bez zakona,
premda nisam Bogu bez zakona, nego sam u zakonu Hristovom, da pridobijem one koji su bez zakona. Dakle, hrišćani nisu više pod zakonom. Hrišćani su pod zakonom Hristovim, koji je zakon ljubavi, koji prevazilazi zakon Mojsije. Jako Pavle više nije pod Mojsijevim zakonom, on je pod Hristovim zakonom. Pravda zakona koju mi nismo mogli da ispunimo, ispunjena je u nama Svetim Duhom. Hristos je ispunio. Pavle piše u Rimljanima 8.3, jer što zakonu beše nemoguće, a sve mu je bilo nemoguće, osim da nas osudi, jer beše oslabljen telom, našim telom, posla Bog Sina svojega u obličju tela grehovnoga, u obličju tela grehovnog, ne u telu grehovnog, ne u obličju tela grehovnoga, i za greh ga je poslao, osudio je greh u telu, da se pravda zakona ispuni u nama, koji ne živimo po telu, nego po duhu. Ne kroz nas, ne od nas, nego u nama. Svetim Duhom i Hristos koji živi u nama, on je ispunjenje zakona. Hristos u nama jeste ispunjenje zakona. Svetim Duhom mi smo u Hristu potpuno ispunili zakon. Nije problem bio u zakonu. Zakon je i dalje visoki Boži standard. Mi smo sada izjednačeni sa Hristom. I nama se pripisuje Božja pravda, Hristova pravda, zabadava kada Hrista verujemo. Dalje kaže Pavle, druga stvar, pismo uredbe koje je bilo protiv nas. Pismo uredbe koje beše protiv nas, izbrisao pisani dokument koji je svojim odredbama bio protiv nas, koji nam se protivio. Ovo Pavle piše o Mojsijevom zakonu. Zašto je Mojsijev zakon bio protiv nas? Zato što je nemoguće nama da zadovoljimo i ispunimo Božje zahteve zakona. U našoj snazi je to nemoguće. Ovo su vrlo visoki standardi, jer tu nema milosti kod zakona. Prokret svaki koji ne ostane u svemu što je napisano u zakonskoj knjizi da čini. Jedan mali greh učiniš i ti si prokret. I to su, dakle, vrlo visoki standardi. I oni su sveti kao što je Bog svet. Kada vidimo sebe da nismo u stanju da držimo tako visoke standarde, shvatamo da su ovi standardi protiv nas. Ne lično protiv nas, nego zbog naših greha. Ali Bog je načinio da ukloni ovoga koji je protiv nas. Gospod Isus je došao i kazao je u Mateju 5:18-17, ne mislite da sam ja došao da pokvarim zakon ili proroke, nisam došao da pokvarim, nego da ispunim. I verujte, mnogi sektaši citiraju ovaj tekst kad mi govorimo da nismo pod zakonom, oni kažu, evo, Hrist je rekao da je došao da ispuni zakon, pa on je ispunio zakon. Niko drugi nije mogao da ga ispuni, samo ga je Hristos ispunio. On ga ispunio i kad je na krstu umirao za naše greke, rekao je, svrši se. Svršeno je, isplaćeno je, naši dugovi su isplaćeni, završeno je spasenje za nas. Spasenje je gotovo svakome ko hoće da veruje Hrista. Isplaćena je krivica svačija ko hoće da veruje Hrista i sada trebamo samo da pogledamo u Hrista, da ga primimo u srce, da ga verujemo i nama su oprošteni grehi, isplaćena krivica, dobijamo pravdu Božju na naš račun za badava, to je Hristova pravda. I sada pogledajmo treći element koga Pavle spominje u ovom stihu. I to uzevši sa srede prikova ga na krstu. Sada možemo da se pitamo da li se Bog predomislio
kad je video da čovjek ne može da ispuni njegove standarde. Ne, Bog nije spustio svoje svete standarde zato što čovjek ih ne može držati. Božjoj pravdi se mora udovoljiti i on neće da snizi svoje standarde za bilo koga, ali radosna vest jeste, evanđelja jeste, da iako nismo bili u stanju da ispunimo visoke standarde zakona, Hrist je dao sebe na krstu i on je izbrisao pismo uredbe koje je bilo protiv nas. Još kaže, prikova ga na krstu. To znači da je Hristos u potpunosti ispunio zahteve zakona. On je rekao da je došao da ispuni zakon, a posle toga nastavlja i kaže, jer vam zaista kažem, dokle nebo i zemlja stoji, neće nestati niti najmanjega slovca ili jedne tikli zakona dok se sve ne izvrši. Izvršilo se. Izvršit će se. Isus je rekao ove reči prije nego je otišao na krst. A onda je on ispunio zakon svojim pravednim životom, svojom krvlju kad je umro za nas. Uzeo je našu krivicu i svojom savršenom pravednošću ispunio zakon, izbrisao dugove. On greha nije imao, ali je poneo naše grehe na sebe. On je nas oslobodio osude zakona svojom smrti. Zato piše u Rimljanima 8:1, nikakva dakle sad nema osuđenja onima koji su u Hristu Isusu. Zakon više nema šta da kaže nama koji smo u Hristu Isusu. Jer Hristos je apsolutno ispunio zakon i on ga je prikovao, sklonio ga je sa puta. Nismo više pod zakonom. Pošto je Hristos umro i isplatio svaku našu krivicu, nikad više nećemo odgovarati za nju, za našu krivicu. Kad je Isus umro na krstu, on je učinio kraj razdoblju zakona. U Matiju 27:51 piše, bre zaves crkveni razdrije se na dvoje od gornjega kraja do donjega. Ovo je simbolično označavalo da sada svako može kroz Hrista da pristupi Bogu. U Starom zavetu to nije bilo moguće, nego putem životinja, preko sveštenika i stotine ceremonija i uredaba. A sad se zavesa pocepala i sada direktno možemo da pristupimo Bogu. Više nije potrebno prilaziti kroz jevrejski narod ili kroz zakon. Sada svako može slobodno da pristupi u Božju prisutnost Hristovom krvlju. To piše u Jevrejima 10. glava 19-22. I moramo zapamtiti da nikad nije bila Božja namera ni namera zakona da kroz njega dobijemo spasenje i život večni. To nije bila namera. U galatskim crkvama neki su učili uz veru u Hrista potrebno je da držimo se zakona. Pavle odgovara u Galatima 3:19. Šta će dakle zakon? Zašto služi zakon? Radi greha dodade se. Dokle dođe seme kojemu se obeća i postavili su ga anđeli rukom posrednika. Zakon je dodat. Dodat je nečemu. On je dodat obećanju koje je Bog rekao Avramu. U vreme Avrama zakon nije bio. Bilo je obećanje o dolazećem semenu. A dodat je, dakle, dodat je sa namerom da bi definisao greh, jer Jevreji nisu znali da cene Božju blagodat i zato je
dodat zakon da bi definisao greh, da bi ljudi znali šta je greh i da bi bolje i više trčali blagodati Bože i cijenili Božju blagodat. Bilo je vreme kada nije bilo pisanog zakona. To znači prije nego ga je dao na Sinaj, nije bilo pisanog zakona. Kaže reč, dodade se. Dakle, imao je svoj početak. Bilo je vreme kada nije bio, kada nije on bio postavljen. Takođe ima i svoj kraj. Kaže, dok ne dođe seme kome se obeća. Dakle, od obećanja Avramovog dodao se zakon, a on važi do dolaska Gospoda Isusa Hrista kad će umreti na krstu Golgote. Oko 2500 godina je prošlo prije nego je dat zakon kroz Mojsija. Određena granica zakona je dok ne dođe Hristos. Tako u Galatima 3:24-25 piše, tako nam zakon bi čuvar do Hrista, da se verom opravdamo. A kad dođe vera, već nismo po čuvaru, nismo pod zakonom. Kako divna istina. Čovjek videvši sebe osuđenim zakonom, vidi potrebu za spasenjem u Hrista. A kad dođe vera, već nismo po čuvaru. Kad jednom doživimo slobodu u Hristu, onda Pavle upozorava u 5. glavi 1. vrsta, stojite dakle u slobodi kojom vas je Hristos oslobodio, i ne dajte se opet u jaram ropstva uhvatiti. Ne mojte više pokušavati da se opravdavate zakonom i ceremonijama. Ako neko želi da ovu temu temeljito proučava, neka uzme 3 toma od mojih propovedi na poslanicu Galatima. I na kraju, 3. stvar, mi smo mrtvi Sotoni i demonskim silama. Duhovima. 15. vrsta kaže, isvukavši poglavarstva i vlasti, izvede ih na ugled slobodno i pobedi ih na njemu. Ovde vidimo Hristovu pobedu nad demonskim silama. Kada je rešio problem greha, kad je rešio problem zakona, sad se sukobljava sa demonskim silama. Silama zla. On je potpuno svukao sile Sotone i demona. Razoružao ih je. Uporedni stih ovome jeste Efežanima 6:12, jer naš rat nije s krvlju i s telom, nego s poglavarima i vlastima, s upraviteljima tame ovoga sveta, s duhovima pakosti ispod neba. Kad je Hristos umro na krstu, on je skršio glavu Sotoni. I njegovu silu je nad nama potpuno slomio. Zapisano je u Jevrejima 2:14-15, budući pak da deca imaju telo i krv, tako i on, Hristos, uze deo u tome, primio je na sebe telo i krv, da smrću satre onoga koji ima državu smrti, to je đavola. I da izbavi one koji god od straha smrti u svome životu biše robom. Mi ne trebamo kao hrišćani da budemo u strahu od smrti. Jer Gospod, jer car smrti jeste Sotona, a Gospod je njega pobedio, skršio mu glavu. I on je nama donio punu slobodu. Pošto je rešio naše grehe i udovoljio zakonju, na krstu Hristos se sukobio sa Sotonom i sa demonima. Sotona je pomislio kad je Hristos umro na krstu Golgote da je to sada bila njegova najveća pobeda. A otkrio je, ali otkrio kakav poraz je on doživeo od koga se nikad više neće oporaviti. Hvala Bogu za to. Isvukavši poglavarstva i vlasti, to znači da je on razoružao Sotonu, svukavši znači razoružati Sotonu i sve mračne sile sa Sotonom. I zato mi imamo pravo da tražimo i da se oslonimo na ovu pobedu nad mračnim silama. Imamo pravo
da se oslonimo na Hristovu pobedu i da tražimo pobedu nad ovim mračnim silama. Gospod je preko gospoda sina, preko Isusa Navina rekao jevrijskom narodu, u prvoj glavi, druga i treća vrsta kaže, svako mesto na koje stupite stopama svojima dao sam vam, kao što rekao Mojsije. Ja sam vam to zemlju obećanu poklonio, ali vi trebate korak po korak da je uzmete. Svako mesto na koje stupite stopama svojima, dao sam vam. Ali oni treba da idu i da koračuju i da dobijaju taj teren. Bog je im je darovao obećanu zemlju, ona je njihova, a Jevreji su trebali verom korak po korak da je uzmu i da slušaju Božje uredbe. Sve dok su slušali, oni su napredovali, osvajali. Kad je greh ušao, onda su nazadovali i padali. Gospod Isus dok je bio na zemlji, u svemu je pobedio se. U rečima, u delima, u mislima, Gospod Isus je u svemu pobedio Satana. I nama je rečeno da se obučemo u sve oružje Božje, da bismo mogli se suprotstaviti zlim silama i pobediti. Bog može dozvoliti Satani da nas kuša, da nas testira, kao što je dozvolio kod Jova, ali Bog nikad neće dozvoliti Satani da nas pobedi ako se mi oslanjamo na Boga. Nikada neće dozvoliti. I ako vidi da će da Satana nas uništi, onda će Bog nas da zaustavi Satanu i nas da pokara da bi nas osvestio, ali nikada neće da dopusti Satani da nas uništi. Jovan piše u poslanici svojoj 1. Jovanova 3.8 koji tvori greh od đavola je. Koji god tvori greh od đavola je. Jer đavo greši od početka. Zato se javi Sin Boži. Evo zašto je Gospod Isus Hristos došao. Da raskopa dela đavola. Sve što đavo radi, sve što uradio, Gospod Isus je došao da to raskopa, da to uništi, da to razoruža. I on je to učinio. I mi ako slušamo Boga i uzdamo se i koristimo oružje Božje, možemo da pobedimo Satanu uvek. Radi svega ovoga što je Hristos učinio, mi možemo da kažemo kao što je Pavle kazao 2. Korinćanima 2.14, ali hvala Bogu koji svakda nama daje pobedu u Hristu Isusu i kroz nas javlja miris poznanja svojega na svakom mestu. Zato što smo kompletni u Hristu, on nam je dao moć da pobeđujemo mračne sile kad se ne oružamo oružjem Božim. Samo kada mi prestanemo da se molimo i da stražimo, on nas onda napada kao što Petra je napao, znate, kad su Hristo uhapsili. Izvede ih na ugled slobodno i pobedi ih na njemu, na krstu Golgote. Javno je iznao Satanu i demone i njihove namere. On je na krstu Golgote izobličio, razotkrio sve namere Satane i zlih demona. Da svako to može da vidi ko hoće da vidi. Kada se uzdamo u Hrista, Satana više nad nama nema vlast. Kako divan položaj mi imamo u Hristu i sve što nam treba imamo u njemu. Da li mi zaista živimo u ovoj pobedi Hristovoj verom? Slava neka i hvala našem velikom i slavnom spasitelju što nam je oprostio sve grehe, što je ispunio zakon, što je umjesto nas, što je umro za nas, što je vaskrsno i što je pobedio Satanu i demonske sile i nama daruje svu pobedu i kompletnu pobedu. Neka je slava, hvala i čast našemu gospodu sada i uvek. Amen.